Berba kukuruza završena je na oko 90% površina od ukupno 1.208.000 hektara, koliko je proletos posejano pod tom žitaricom u Srbiji. Prosečan prinos na nivou Srbije očekuje se oko 5 tona, a u Vojvodini oko 5,5 tona po hektaru. Procenjuje se da će ukupna proizvodnja kukuruza iznositi preko 6 miliona tona. Naše potrebe su između 4 i 4,5 miliona tona, što znači da će roda biti i za izvoz. Očekuje se da berba bude završena u narednih nekoliko dana. U Srbiji će ove godine biti negde oko 6 miliona i 350.000 tona kukuruza. To je značajan rast u odnosu na prošlu godinu. Već je po onim ugovorenim u obavezama naših proizvođača prema inostranstvu očekuje se i rekordan izvoz kukuruza ove godine. Takođe je bitno kažemo da je prinos negde oko 5,5 tona, što je takođe izuzetno dobar prinos i daleko bolji od prošle godine. Za nas je najvažnije da smo uspjeli, pored dosta skraćenog budžeta, faktički nam je budžet ove godine bio duplo manji nego prošle godine, da povećanjem naplate sopstvenih prihoda već do kraja avgusta isplatimo sve subvencije poljoprivrednicima. Ovo je bila jako teška ekonomska godina, pogotovo za poljoprivrednike, jer zbog svjetske ekonomske krize i cene poljoprivrednih proizvoda su bile izuzetno male. Sada se na svjetskoj berzi pojavljuje jedan tračak nade i vidi se da kukuruz beleži blag rast, što je za nas jako važno. Voleo bih da vidim i cenu pšenice da krene polako na gore. Pre tri godine Srbija je izvezla 1.327.000 tona, a 2007. manje od 1.000.000 tona. Prošle godine zbog zabrane izvoza inostranim kupcima plasirano je nepunih 300.000 tona. U Valjevskom kraju se očekuje rekordna berba kukuruza sa 40.000 hektara koliko je proleto zasejano. Prinosi po hektaru biće za tonu veći od prosečnog roda, a to je više od 5,5 tona zrna po hektaru. Za razliku od ranijih godina dobro su rodili i rani i kasno stasni hibridi.